sve Titove sahrane. Umro je drug Tito. To su večeras saopštili Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije. Sahrana Josipa Broza Tita 8. maja 1980. godine bila je najveći medijski događaj u istoriji našeg grada. Nikada se nije dogodilo da u Beogradu u jednom danu, na jednom događaju, budu prisutne 124 zvanične državne delegacije na čelu sa 38 šefova država, kraljeva i predsjednika. Tito je znao da koristi medije, i svetske i domaće, i mediji su bili Titovi saveznici u njegovoj kako predratnoj, tako i ratnoj i posleratnoj karijeri, pa je bilo prirodno da i njegova sahrana bude svetski medijski događaj toliko važan da je Tito 2 puta sahranjen, jednom za kamere, a potom stvarno. Tog popodneva, 8. maja, pošto su se kamere ugasile, a svetski državnici počeli da napuštaju naš grad, vojska je opkolila večnu kuću tek sahranjenog jugoslovenskog predsjednika. U kuću cveća ušli su radnici sa velikom kran dizalicom i sa groba je uklonjena privremena mermerna ploča postavljena nekoliko sati ranije u direktnom prenosu. Iz grobnice je izvađen sanduk sa maršalovim telom i obložen bakarnom maskom, zatim je ponovo spušten u grobnicu, a potom je preko njega izlivena betonska ploča. Maršalovi naslednici, čija je jedina politika bila i posle Tita Tito, plašili su se da neko ne pokuša da ukrade njegovo telo. Na kraju, uz pomoć dizalice, spuštena je nova mermerna ploča, teška 9 tona, koja se tamo nalazi već 40 godina i sahrana je bila završena. 5 meseci ranije, u januaru 1980. godine, negde oko ponoći, u zgradu Savezne vlade pozvani su direktor televizije Beograd Milan Vukos i reditelj Moma Martinović. Saopšteno im je da je zdravstveno stanje predsjednika loše, kao i da je usvojen plan sahrane nazvan Dan D plus 4, koji je trebalo da se realizuje u slučaju da se dogodi da Tito premine. Državna televizija se 5 meseci pripremala za prenos sahrane. TV tim je pregledao snimke državnih sahrana od Churchillove do Kennedyjeve, a od britanskog BBC-a dobijen je snimak sahrane Lorda Mountbattena 1979. godine po kom je urađen model prenosa za predstojeću sahranu. Novinar Miodrag Zdravković mesecima se pripremao da javnosti saopšti vest o Titovoj smrti. Dan pre sahrane organizovana je generalna TV proba, a sam prenos je reditelj Martinović organizovao sa 10 reportažnih kola, 42 kamere i prvi put u istoriji televizije sa kamerom iz helikoptera. Televiziji nije dozvoljeno da snimi sam čin postavljanja mermerne ploče i naređeno je da se u tom trenutku emituje kadar gardista kako ispaljuju počasne plotune, jer jednostavno organizatori nisu znali kako će da izgleda postavljanje privremene ploče u TV prenosu. Titova sahrana direktno je prenošena na svim televizijama u tadašnjoj Jugoslaviji, kao i u još 16 zemalja sveta, dok je u više desetina zemalja emitovan ceo snimak ili delovi sahrane. Titov grob je za 40 godina posetilo više od 18 miliona ljudi. Broj stranih državnika koji su prisustvovali ovoj sahrani zavisio je od tadašnje međunarodne situacije. Sahrana se naime dogodila svega 5 meseci posle sovjetske intervencije u Afganistanu, koja je veoma zategla odnose između SAD-a i SSSR-a. Američki predsjednik Jimmy Carter nije došao u Beograd, jer nije želeo da se susretne sa sovjetskim liderom Leonidom Brežnjevom. I zato su u Beograd doputovali potpredsjednik SAD-a Walter Mondale i Carterova majka Lilian. Sahrana je bila promocija novog kineskog rukovodstva, koje je preuzelo vlast posle Maove smrti sa Hua Guofengom na čelu. Tog maja,
u Beogradu su se sastali lideri istočne i zapadne Nemačke, kao i vođe ljutih protivnika Indije i Pakistana. Titova sahrana bila je jedan od najvećih istorijskih događaja u 20. veku, ali i jedan od najgledanijih televizijskih događaja u svetu. Prenos sletanja američkih astronauta na mesec 1969. godine, sahrana američkog predsjednika Kennedyja 1963. godine, britansko kraljevsko venčanje Charlesa i Diane 1981. godine ili Live Aid koncert 1985. godine imali su veću međunarodnu gledanost, ali ipak za Beograd ovo je bio i ostao ubedljivo najveći medijski događaj u istoriji.